prijatelji i ovi slučajni prolaznici na Trgu Bana Jelačića, želim vam napomenuti da se nalazite u završnoj večeri festivala jednakih mogućnosti po 22. put. Točno, ne samo da je završna večer festivala jednakih mogućnosti, nego je završna večer 22. festivala jednakih mogućnosti. Krećemo naravno sa našim završnim programom. Ne čujete nas ništa? Ali čućete malo bolje. Dakle, Drugo srce Ivančice je rock skupina udruga Ivančice Zaprešića koja promiče kvalitetu života osoba u potrebi. Članovi grupe su Fadil Abdulo Fafa kao voditelj i gitarist. Ja mu se ujedno odmah ispričavam što sam malo trknula ovu gitaru. Luka Orešković, gitarist i pjevač, moram se ispričati onda i njemu, ne znam, možda je njegova. Goran Peklić na bubnjevima, Hrvoje na tamburici, Leo na harmonici, pjevačice Nikolina, Tamara, Patricija i Ivana, Ana na udarnikama i Andrej na bas gitari. Članovi grupe su svoje potencijale uložili u glazbu i ističu se kao izvrsni izvođači. Voditelj Fafa je izuzetan glazbenik, gitaristički virtuoz koji je prepoznao potencijal u njima. DSI može svirati sve. Rock, popularnu glazbu. Stariju, noviju, klasičnu. Klasičnu, ma baš sve. Molim da pozdravimo Udrugu za promicanje kvaliteta Drugo srce Ivančice.
Na ljubšem asfaltu. Na, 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 na.
Yeah.
počele kuhat. Kaj bi na polici, da sam to ne izvratno. Za ljubav treba imati dušu, a oni imaju drugo srce, Ivančice. To su bili naši članovi grupe Fafa, Luka, Gordan, Hrvoje, Leo, Nikolina, Tamara, Patricija, i Ivana, Ana, i Andrej. I toliko ih je puno da se moramo još provjeriti da nismo slučajno nekog zaboravili, ali mislim da nismo. To su bili naši gosti iz Zaprešića, drugo srce Ivančice. A sada...